Potpisivanjem ugovora sa izvođačem radova ozvaničen je početak građevinskog dijela projekta dogradnje i rekonstrukcije filter stanice u Studencima. Projekat obuhvata izgradnju novog vodozahvata na Velikoj Usori te izgradnju nove i rekonstrukciju postojeće tehnološke linije za proizvodnju vode. Ovaj se praktično kapacitet i brzina protoka pitke vode pojačava za 2 puta. Ali još nešto što je također jednako važno, radi se o mnogo savremenijoj tehnologiji proizvodnje pitke vode i ne samo proizvodnje, već i kontrole. Ovaj projekat podrazumijeva i savremenu laboratoriju za kontrolu svih parametara čistoće vode, tako da je to projekat koji bi po našoj procjeni trebao riješiti pitanje snabdijevanja pitkom vodom opštine Teslić u narednih 100 godina. Izvođač radova je kompanija MG Mind Mrkonjić Grad, a početak pripremnih građevinskih radova očekuje se u narednim danima. Mi se nadamo, evo, s obzirom da su vremenski uslovi, baš smo komentarisali idealni, da ćemo biti uvedeni u posao jako brzo, već sljedeće sedmice, ako Bog da, i da ćemo u skladu sa ugovorom završiti radove kroz 18 mjeseci. Iskustvom od ranijih projekata koje smo imali slično ovome projektu, imamo to iskustvo dovoljno, tako da neće biti nekih problema, ja se nadam. Radi se o proširenju postojećeg kapaciteta i izgradnji novog dijela kapaciteta. Ja ću podsjetiti samo da smo dobili nakon zaista jednog velikog angažmana grant sredstva u visini od 2,6 milijuna eura od Republike Češke razvojne agencije, kad je u pitanju ugradnja opreme za ovaj proces proizvodnje kvalitetne vode na teritoriju opštine Teslić, i taj dio vezan za Češku razvojnu agenciju, odnosno za češku vladu, u realizaciji firme Arco Technology već teče. I isporuka te opreme će krenuti sukcesivno sa početkom izgradnje ovih građevinskih radova. Rok za završetak ovoga projekta je 18 mjeseci i radi se o vrlo ozbiljnoj aktivnosti koja paralelno mora da bude fokusirana i na izgradnju, ali i na kontinuitet snabdijevanja građana opštine Teslić pitkom vodom kao što je to i do sada bilo. Dakle, ne bi trebalo i ne bi smjelo doći do prekida u snabdijevanju, osim u onoj krajnjoj završnoj fazi, to vrlo kratko. Miličević je ovom prilikom podsjetio da su za realizaciju projekta u dijelu koji se odnosi na opremu u prethodnom periodu obezbijeđena grant sredstva Vlade Češke Republike u iznosu od 2,6 milijuna evra, te da će isporuka pomenute opreme biti pravovremeno obezbijeđena u skladu sa izvođenjem građevinskog dijela radova. Rok za izvođenje radova je kraj 2022. dok je puštanje u rad predviđeno za prvu polovinu 2023. godine.